Evropa je Jupiterov prirodni satelit i pripada kategoriji takozvanih Galileovih satelita, a šesti je po veličini u Sunčevom sistemu. Do danas je istražen putem brojnih svemirskih sondi i orbitera i to je verovatno najpoznatiji prirodni satelit nakon našeg Meseca. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o Evropi i vidjet ćemo zašto je ovaj mesec jedan od najboljih kandidata za postojanje vanzemaljskog života u Sunčevom sistemu. Galileo Galilei je 7. januara 1610. godine posmatrao planetu Jupiter putem teleskopa sa uvećanjem od 20 puta i primetio je 3 svetle tačke za koje je prvobitno mislio da su sjajne zvezde, međutim naredne noći je zapazio da su se ove tačke pomerile i umjesto 3 uočio je njih 4 i ubrzo je shvatio da su to meseci koji kruže oko Jupitera. Ovi meseci su danas poznati kao Galileovi sateliti, a njihovi pojedinačni nazivi su Ija, Evropa, Ganimed i Kalisto, prema predlogu astronoma Johana Keplera po mitološkim ljubavnicama boga Zevsa. Galileo je zabeležio da je Evropa drugi najbliži Jupiterov mesec nakon Ije, sa prosječnom udaljenošću orbite od 670.000 km od centra gasovitog džina, a potrebno mu je 3,5 dana da napravi jednu orbitu oko Jupitera. Usled velike blizine planeti, Evropa je klimatski vezana za Jupiter, što znači da je uvek jednom stranom okrenuta ka gasovitom džinu, kao što je naš mesec uvek jednom stranom okrenut ka Zemlji. 2 veka nakon otkrića Evrope, francuski naučnik i matematičar Pierre-Simon Laplace je primetio interesantnu rezonancu Jupiterovih satelita tokom njihovih orbita oko ove planete, jer se period orbite najbliža 3 satelita nalazi u matematičkom odnosu 4:2:1. Naime, izračunao je da za svaku orbitu Ganimeda Evropa napravi 2 orbite oko Jupitera, a Ija 4, i pokazao je da međusobni gravitacioni uticaj ovih meseca stabilizuje njihove orbite, čime se održava rezonanca, a ovaj fenomen je nazvan Laplaceova rezonanca. Što se tiče detaljnijih karakteristika Evrope kao i drugih meseca, teleskopi iz Laplaceovog vremena nisu bili dovoljno moćni kako bi pružili više informacija i podataka za naučnike i zato je tek sredinom 20. veka otkriveno više detalja o Evropi. Posmatranja sa Zemlje, kao i modeli, su ukazali da je Evropa najverovatnije hladan ledeni mesec i da je njen prečnik malo manji od našeg meseca i iznosi 3121 km, što Evropu čini 6. prirodnim satelitom po veličini u Sunčevom sistemu. Više detalja o Evropi smo dobili tokom 70. godina 20. veka, kada su prve svemirske sonde poslate ka Jupiterovom sistemu, odnosno sonde Pionir, a kasnije i Voyager sonde. 1973. godine sonda Pionir 10 je uslikala ovu fotografiju Evrope sa velike udaljenosti, iako je rezolucija bila izuzetno niska, naučnicima i astronomima je pružila najbolji prikaz ovog meseca do tog momenta, a otkriveno je da Evropa nema značajniju atmosferu, kao i da je površina verovatno mlada usled nedostatka velikih kratera, makar na hemisferi koja je fotografisana. Prava prekretnica u istraživanju Evrope desila se sa proletom Voyager sondi krajem 70. godina, koje su uspele da uslikaju daleko bolje fotografije ovog meseca, kao i same planete Jupiter i njegove divne turbulentne atmosfere. Na fotografijama koje je uslikao Voyager 1 1979. godine, otkriveno je da je Evropa okovana ledom, a da je površina izuzetno ravna, bez značajnijih planina ili udubljenja, ali je zato ispresecana brojnim tamnim pukotinama, što je ispočetka zbunilo naučnike, ali su se ubrzo pojavile prve hipoteze o potencijalnom uzroku ovakvog terena. Naime, naučnici smatraju da Laplaceova rezonanca koju Evropa ima sa drugim satelitima, kao i sa Jupiterom tokom orbite, izaziva veoma snažno klimatsko širenje i skupljanje Evrope na ekvatoru i po nekoliko desetina metara tokom svake orbite, a što izaziva zagrevanje unutrašnjosti ovog meseca i mogućnost topljenja leda i stvaranje tečnog vodenog okeana ispod ledene kore.
Klimatsko širenje i skupljanje izaziva pucanje kore i dovodi do tektonskog pomeranja površinskog leda, a na mestima raseda voda iz unutrašnjosti Evrope izlazi na površinu i taloži tamni materijal, čime nastaju ove linije koje su u proseku široke i do 20 km. Ova hipoteza je bila veoma interesantna, ali je zahtevala dodatno istraživanje Evrope, što Voyager sonde nisu mogle pružiti, jer su za samo nekoliko sati proletele kroz Jupiterov sistem i nastavile putovanje ka daljim planetama. I zato su naučnici željno iščekivali sljedeću misiju ka Jupiteru kako bi proverili svoje hipoteze. Najbolje i najdetaljnije podatke o Evropi smo dobili tek sredinom 90. godina, kada je svemirska sonda Galileo postala prva letelica u orbiti oko Jupitera, a uspešno je istraživala Evropu kao i druge mesece skoro 10 godina. Galileo je uslikao fantastične fotografije ovog satelita i potvrdio je da je površina Evrope geološki veoma mlada, što je još jedan dokaz u prilog hipotezi da se površina konstantno obnavlja usled postojanja tečnog vodenog okeana u unutrašnjosti. Galileo je napravio nekoliko desetina proleta pored Evrope na udaljenosti od samo 500 km iznad površine, što nam je pružilo ovakve fantastične fotografije površine sa izuzetnom rezolucijom, na kojima vidimo crvene linije koje presecaju površinu Evrope. Smatra se da crvena boja ovih linija potiče ili od organskih molekula poput tolina, ili su to naslage soli koje su ostale nakon sublimacije vode iz unutrašnjosti Evrope. Iz podataka koje je Galileo prikupio, postoje jake naznake da se na ekvatoru ovog meseca nalazi veoma neobičan teren ispunjen brojnim špicevima koji podsjećaju na takozvane penitente, odnosno na slične formacije snežnih šiljaka na zemlji. Pošto sonda Galileo nije imala dovoljno snažnu rezoluciju za direktno posmatranje ovakvih formacija na površini, naučnici su koristili indirektne dokaze poput evolucije senki tokom orbite, što ukazuje da ovakvi šiljci zaista postoje i da su visoki i do 15 metara, a nastaju sublimacijom leda usled delovanja sunčevog zračenja direktno iznad ekvatora. Prilikom poređenja Voyagerovih fotografija sa Galileovim, naučnici su primetili da su se linije na površini pomerile za 2 decenije koje su protekle između ovih misija, što ukazuje da unutrašnjost i spoljna kora meseca imaju različite brzine rotacije tokom jedne orbite oko Jupitera i da kora napravi jednu kompletnu rotaciju u odnosu na unutrašnje stenovito jezgro za nekih 12.000 godina. Dakle, ukoliko tečna voda postoji u unutrašnjosti Evrope, to bi objasnilo mehanizam za ovu razliku u rotaciji kore i unutrašnjeg omotača, a što je izazvano usled gravitacionog delovanja Jupitera. Galileo je izmerio i Evropin magnetni moment, koji je također ukazao da se u unutrašnjosti ovog meseca nalazi visoko provodljiva tečnost poput vode sa visokom stopom saliniteta, a što možda ujedno objašnjava i crvene linije na površini. Evropa dakle nema svoje magnetno polje, ali iz analize indukovanog magnetnog polja Jupitera zaključeno je da se u centru ovog meseca najverovatnije nalazi gvozdeno jezgro u čvrstom stanju, dok se iznad metalnog jezgra nalazi stenoviti omotač. Iznad omotača najverovatnije se nalazi tečni vodeni okean prosečne dubine oko 100 km, a iznad ovog okeana se nalazi ledena kora prosečne debljine 30 km. Prosečna temperatura na ekvatoru iznosi minus 160 stepeni Celzijusa, dok je na polovima minus 220 stepeni Celzijusa, što znači da je ledena površina podjednake čvrstine kao granit, ali klimatsko širenje i skupljanje jezgra i stenovitog omotača izaziva trenje i omogućava dovoljno visoku temperaturu za postojanje tečnog vodenog okeana. Posmatranje Evrope putem Hubble teleskopa tokom 1995. godine su otkrila postojanje izuzetno tanke atmosfere sačinjene od kiseonika, što je potvrdio i Galileo tokom 2 bliska proleta, a naučnici smatraju da ona nastaje usled delovanja sunčevog zračenja na ledenu površinu meseca, što ionizira molekule vode i oslobađa kiseonik. Hubble je tokom posmatranja Evrope 2014. godine prvi put zabeležio erupcije vodenih gejzira na južnom polu,
što neodoljivo podsjeća na sličnu detekciju koju je zabeležila sonda Cassini na Saturnovom mesecu Enceladu tokom bliskog proleta krajem 2005. godine i dodatni je dokaz u prilog postojanja vode ispod površine Evrope. Iako je Evropa otprilike 4 puta manja od Zemlje, naučnici procenjuju da sadrži 2 do 3 puta više vode nego što postoji na našoj planeti. A također se procenjuje da je ovaj vodeni okean u tečnom stanju najmanje 3 milijarde godina, što ostavlja prostor za interesantne spekulacije. Ukoliko se u dubinama Evropinog okeana nalaze hidrotermalni izvori poput onih na Zemlji, možda su uslovi u dalekoj prošlosti bili povoljni za nastanak i razvoj nekakvog oblika života, a debela ledena kora pruža dobru zaštitu od Jupiterovog snažnog zračenja, što otvara mogućnost da život i danas postoji na ovom mesecu i to je zaista fascinantna pomisao. Nakon završetka Galileove izuzetno produktivne misije krajem septembra 2003. godine, Evropu smo izbliza vidjeli samo tokom proleta sondi ka drugim destinacijama u sunčevom sistemu, a od sredine 2016. godine ponovo imamo orbiter oko Jupitera, odnosno sondu Junona. Junona se prvenstveno fokusira na istraživanje Jupiterove polarne regije, ali se prvi bliski prolet pored Evrope očekuje tokom februara 2022. godine, što će sigurno omogućiti fantastične fotografije ovog meseca kao i dodatna otkrića. Cela naučna zajednica željno iščekuje lansiranje 2 izuzetne misije ka Jupiteru koje su planirane za 2024. godinu, odnosno misije JUICE i Europa Clipper, koja će detaljno istraživati ovaj mesec i ispitaće potencijalnu nastanjivost analizom vodenih gejzira tokom više proleta pored Evrope. Do tada možemo da uživamo u fantastičnim fotografijama Evrope i naučnim podacima koje su nam pružile prethodne svemirske sonde i možemo da maštamo o potencijalnim otkrićima koje nas očekuju u bliskoj budućnosti. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član klikom na dugme pristupi, a za jednokratnu donaciju kliknite na dugme hvala ispod videa. Svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.